Svoju ljubav prema domovini Dodik je prošle sedmice demonstrirao i na ultraprofesionalnom javnom servisu deklariranog antifašiste, evropejca i humaniste Dragana Davidovića. U kraće od 60 minuta gostovanja na PTPC, Dodik je dosljedno i uporno, žarom zaljubljenog srednjoškolca, govorio o svojoj velikoj, neuzvraćenoj ljubavi. Nagradno pitanje glasi: koliko je puta Dodik najavio raspad države? Brojala u sebi Selma Bavčić. Istorija nije baš lak teret, pogotovo ako je negativno konotiran. Ali u svakom slučaju to pokazuje šta je Bosna. Bosna je definitivno neodrživa zemlja. One najviše doprinose Bošnjaci, bošnjački političari, tome da pokažu da Bosna ne funkcioniše. Ova Bosna živi zbog stranaca, ne zbog ljudi unutra. Ovdje ljudi da bi bolje živjeli, ova Bosna se mora razići, inače nema drugog načina da ovo bude uspješan koncept. Ovo sve više pokazuje da je to neuspješni eksperiment međunarodnog faktora, koji ignorisaju historijski i mnoge druge činjenice, da Bosna i Hercegovina i zbog ovoga, o čemu vi mene pitate, permanentno i uporno pokazuje da nije država i da ne može da bude država. Onda imate, evo, to što imate. Na kraju, praktični dokaz da ova zemlja nije ni za što. Ova zemlja nije ni za istoriju. Ova Bosna je daleko od toga da može da bude zemlja povjerenja bilo koga. Mi moramo ovdje u Republici Srpskoj da gradimo našu stabilnost, da gradimo naše institucije i da jasno kažemo šta hoćemo i nećemo u Bosni i Hercegovini. Opšte mjesto korupcije i zla je na ta dva mjesta i oni služe samo za političke obračune. S jedne strane pišu istoriju na način kako su sada to komentarisali, s druge strane procesiraju svakog onoga koga se drzne da protiv Bosne i Hercegovine kaže ništa. Bilo šta loše. A ona je sva loša, jednostavno vi ne možete da nađete ništa dobro u njoj. Ja i ne tražim, naravno, jer vjerujem da nema. Ali u svakom slučaju, objektivno veliko je pitanje šta mi imamo te Bosne. Osim stalnoga tutorstva ili pokušaja nametanja, pa pokušanja izluđivanja krivica i tako dalje. To ja da budem iskreno volio da vidim kraj Bosne i Hercegovine. To je prosto nemoguće da ovo ostane. Ja bih volio da jednu otvorenu diskutiju o tome šta je to što je na strani Bosne i Hercegovine da živi uopšte kao država. Šta je to? Osim to volje stranaca. Ali prirodno stanje stvari je da se Bosna raziđe. I kao što se razišla bivša Jugoslavija, koja je samo jednog dana doživjela konstataciju da ne funkcionišu savezni organi. Mi od Bosne i Hercegovine samo imamo štetu. Materijalnu, ekonomsku, financijsku i političku, jer je negativna konotacija Bosne i Hercegovine svakdje u svijetu, politička konotacija. Ja ne vjerujem, imate neke ljude koji to patološki vole. Ja ne mrzim, ali i vjerujem da su ovdje ljudi racionalni. Ali zašto ne reći da je nešto neodrživo? Neodrživo je zato što ne može da funkcioniše. Krivac je Bosna i Hercegovina koja ne može. A tu će uvijek neko uleti. Da li Lagundžija, da li Tihići, da li Silajđić. Šta se promijenilo u odnosu na Silajđića, koga su mnogi krivili i rekli evo on je taj koji. Šta je sada, kakva je situacija sa Lagundžijom? Ista. Bosna koja je nemoguća. Eto, to je to. Scenarij. To samo još jedna potvrda to je nemoguće u Bosni i Hercegovini. Ja nisam nešto razočaran time što on neće da ima. To će sam dokazati, još jedan dokaz da to ne može. On ne vole našu poziciju, on bi voljeli da mi kao sad nešto ginemo za to da se Bosna napravi. Mi nismo za to zainteresovani, to on mora i da znaju. Naprosto ne može se mimo naše volje napraviti sud i tužilaštvo, bez obzira na ciljeve koji promovišu stranci, pravna država. Koja je pravna država? Pa ovo je nepravna država, ovo je nikakva država. Bosna i Hercegovina je neka apstraktna država u međunarodnom pravnom smislu. A u unutrašnjem smislu ona nije nikakva država. Nas ta Bosna i Hercegovina ne zanima. Nas zanima Bosna i Hercegovina koja će biti mjesto jačanja Republike Srpske, a ne oslabljenja Republike Srpske. Dakle, Bosna i Hercegovina koja može da da snagu, dodatnu snagu Republike Srpskoj, a ne ona Bosna koja treba da oduzme snagu Republike Srpske. Ta Bosna nas ne zanima. Zašto mi radimo nešto protiv sebe? Iz koje je ljubav? Kao Bosna normalna? Kakva Bosna normalna? Sve što ima u Bosni pokazuje da je nenormalna, a ovi prizivaju neku normalnu Bosnu i Hercegovinu. Nema normalne Bosne i Hercegovine. Ovo je nenormalno. Prema tome mi želimo u toj nenormalnosti da budemo normalni, hoćemo svoju Republiku Srpsku i Bosnu i Hercegovinu, ako nam može koristiti da budemo jači, dobrodošli. Ako je nešto što nas slabi, doviđenja. Kako smo i najavili, nagradno pitanje glasi: koliko je puta Milorad Dodik najavio raspad države?
Vaše odgovore šaljite na adresu predsjednik Republike Srpske, Bana Milosavljevića broj 4, 78.000 Banja Luka, Bosna i Hercegovina. Nedavno je najgori visoki predstavnik u povijesti BiH i aktuelni birokrata od formata